Uvažavamo mišljenje i ove kuće i, i tebe i tvoje emisije, tako da sve što je ovdje izgovoreno znamo da nije imao nikakav politički utjecaj niko iz BiH i da to nije potplaćeno kako su oni naučili da rade preko svojih medija. Nažalost, kod nas je sve to doli skorumpirano. Ja sam se uključio kao što se vidio ovdje, ovaj da budem podrška jednom sjajnom čovjeku Elmedinu Dini Konakoviću koji je jasno i glasno progovorio o problemima u svojoj bivšoj firmi za koju je radio, toj bivšoj stranci koja se eh, koja imala sigurno jednu bitnu ulogu naravno u tom ratu i imala je tu neku eh, eh, zaista i pozitivnu priču i odbrembenu stvar, ali nisu bili jedini koji su ni branili BiH, ni sebi imaju pravo uzeti to ekskluzivno da oni budu nosioci svega i što je moralno, i što je vjersko, i što je odbrana Bosne, i što su sve vrijednosti. I jednostavno su oni počeli kriti i iza vjere da opravdavaju svoj kriminal i mi jednostavno sad želimo se razgraničiti da i oni koji, koji kažu za sebe da jesu mm -hmm. ovaj, i vjernici i pošto zaprepašteni da nekako dignu glas i ovaj, da ako ukažu na neki problem da ga pokažu. Medin Dino Konaković je to napravio u svojoj stranci i on je izbačen iz te stranke kad je ukazao na kriminal i kad je rekao da mu je narod bitni od stranke i ako mu je stranka rekla da mu je stranka mora biti ispred građana. Ja sam, se, ja sam stao za njegovog stava, iza njegove hrabrosti i mislim da će on napraviti jednu novu priču BiH E, za sve građane Bosne i Hercegovine, za sve narode, treba jedan glas koji će nas podržati i ja sam zbog toga bio tu, najponosnije sam stajao taj dan, zato što smatram da svimi moramo dati neki svoj stav, nije dovoljno objaviti, ja kažem, no. na Facebooku ili na Instagramu neku svoju objavu, neku zastavu, razumiješ, pa reći ja sam patriota, patriota je kad plaćaš porezu u toj državi, kad ne kradeš, I neki dan sam reakcija koja je izazvala ovaj, mnogo kao, kao zašto je Enis nazvao ove ili one fašistima, zašto je... Da, da, evo, to sam vas ja htio pitati. Kažete da je kod mnogih svijest iz 1991. godine prerasla u fašizam. I sad, evo, kažu, baš povodom vašeg gostovanja ovdje, javili su se ljudi na društvenim mrežama, kažu, dobro, ako je to tako, kako se onda ne plaši među tim fašistima hodati ovaj, po Sarajevu? E, fašista ima na cijelom Balkanu, ima ih e, svugdje, njih ima na, cijel, na, na, na cijelom svijetu. Ja sam čovjek koji neću mesti tvoj prag. U Hrvatskoj treba ljudi da metu ispred svog praga. Ja smatram da ja treba mesti ispred svog praga. Ja kažem da je fašizam kad vi pokradete, možda je kao gruba riječ, ali možda ima još neka grublja od fašizma, ja bi je naveo. Jer kad vi pokradete sirotnju, kad vi pokradete djeci, lijekove. Kad vi djeci pokradete toliko da mi ne možemo da skupimo aparate za za kemoterapiju, da ne možemo da sastavimo novac, da ne možemo za liječenje. Kad toliko nas srozate, kad toliko nas obespravite, 25 godina pljačkate, imate vile po 2,5 miliona, imate mašineri, imate ljude koji kao prijete ovima ako se ne pobune. Zaposlili ste ljude preko veze štela koji su vaši glasači. To govorimo ovim vladajućim strukturama u Bosni i Hercegovini i sve su takve. Oni su jednostavno trovači naroda da bi oni mogli svojim torovima vladati i upravljati tim narodom, a hrane ih, hrane ih nacionalizmom. Zato ja kažem da, da nikada nisam nazivao ljude koji su pošteni, častni. Ja, ja sebe ne mogu nazivati vjernikom, a da stanem iza zločinaca. Ja sebe ne mogu nazivati vjernikom, a da pružam ruku lopovima i onima koji skrivaju neka neke, neke lopovluke koje ja, ja onda sam jednostavno koji i oni ja želim da se ljudi distanciraju iz, iz svih vjerskih ustanova, bile to crkve, bile džamije, bile sinagoge ti isti vjerske vođe moraju jasno i deklarativno reći ko su, šta su ne može nijedan premijer koji dođe ni u crkvu ni u džamiju ako je došao zadnji ima da zadnji stane u red ako smo svi pred Bogom isti a ne da mu se napravi red da on dođe prvi, razumiješ, da se njemu klana, klanja, zato što smo mi od njih napravili božanstvo. A neki njihovi su postali bogovi da određuju ko je vjernik i ko nije vjernik. I s druge strane, ima ljudi koji nisu vjernici. Ja, znaš, oni se ne poštuju, ali to je jednostavno zato što nikad se do sada nije više čuo tuđi glas. U dvorani koja ima deset, recimo, hiljada ljudi, ovaj, eh, kad 500 ljudi zviždi, vi ne čujete 9,5 hiljada ljudi. Kad 9,5 hiljada ljudi ustani i aplaudira, onda ti osjetiš tu snagu. Ta snaga kod nas u BiH počela budi, buditi i mi znamo da nismo mi prečisti, nije niko od nas savršen. Mislim, eh, svi mi kad nas polca zaustavi kontamo 20 maraka da me ne kazni. Eh, čistačica kad ne znam eh, ovu možda govorim primjer, televiziju očiti, ono da mesto sponese kući sebi jedan. Svi mi imamo uh, te neke sitne stvari gdje trebamo doživjeti jednu kolektivnu katarzu i reći da ovo zaista više ne može. Ja sam u preko tri stotine humanitarne akcije učestva u tom djecom gdje smo roditelji zvali i objašnjavali meni se zovemo te zato što moje dijete kad uh, pošto ima rak i umire i kaže da je želja da upoznaš Šemsu, Jer ona u bolničkim sobama očekuje da će doći šemsa da je utješi mm. i onda ja dođem u te sobe, oni kažu meni stavite masku i pogledajte, Ivona 7 godina umrijeći za 3 mjeseca. Ovaj Ibra će umrije za godinu, ovaj će, ja toj djeci trebam dati neku podršku i onda se ja, ja skupljam te aparate, ja skupljam, svi od mene očekuju da ću im ja kao pomoć. A ja kažem, ljudi mojmo napravi sistem koji će olakšati toj djeci da dobiju lijekove, da dobiju do, dobro, do, dobro zdravstvo. Oni kažu, ne, ne, nema, šta ćeš se ti baviti s tim kao nisi ti političan. Nisam političan, naravno, ja želim biti glumac i radstvo je posao, ali sam i čovjek i roditelj. A, ja mislim da, da ne